Na osnovu člana 38 stav 1 i člana 39 zakona o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama, člana 57 stav 1 tačka 13 statuta grada Šapca, na predlog štaba za vanredne situacije grada Šapca broj 119-0025-150/2019-13 od 3. 7. to jest jutros, kao gradonačelnik grada Šapca donosim odluku o proglašenju vanredne situacije. Proglašava se vanredna situacija na teritoriji grada Šapca zbog elementarne nepogode prouzrokovane širenjem epidemije zarazne bolesti COVID-19 na teritoriji grada Šapca. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja, to jest danas, i bit će objavljena u službenom listu grada Šapca. Ja ću kao gradonačelnik i kao neko ko je proglasio vanrednu situaciju danas na večeras na štabu za vanredne situacije ove mere predložiti i očekujem da one budu važeće od sutra od 6 ujutru, a to su zabrana okupljanja u zatvorenom prostoru više od 100 ljudi, zabrana okupljanja na otvorenom prostoru više od 500 ljudi. Sva lica koja se okupljaju u manjem broju moraju držati obaveznu distancu od 1,5 metar, sva lica koja su na manjoj distanci moraju imati zaštitno nošenje maski. Ograničava se rad ugostiteljskih objekata i noćnih klubova od 23 sata do 06 ujutru. Bašte ugostiteljskih objekata rade do 23 sata. U baštama je obavezno držanje distanci, dakle 1,5 metar između svih, obavezno rastojanje između stolova 2 metra. U svim zatvorenim prostorijama, bez izuzetaka, obavezno nošenje zaštitnih maski uz poštovanje distance 1,5 metar. Maske u javnom prevozu bilo kog tipa, gradskom, prigradskom, međugradskom, su obavezne. Uvodi se i mera kazne od 5.000 dinara za sve one koji ne nose zaštitne maske. O svim primenama mera će se starati nadležne gradske službe grada Šapca, kao i svi ostali organi koji se staraju da se mere koje donosi štab za vanredne situacije u vanrednoj situaciji primenjuju, a to znači svi nadležni gradski i republički organi. O svim drugim merama u toku sutrašnjeg dana ćemo vas pravovremeno obaveštavati. Danas očekujemo u toku dana da se završi ovaj dan koji će biti verovatno veći po broju lica koja su obolela nego jučerašnji. Dakle, danas je na raspolaganju 80 testova. Juče je urađeno 70 testova, očekujemo u toku sutrašnjeg dana da izvestimo javnost koliko je tih 70 pozitivno. Ono što ja danas imam informaciju, praktično svi. Danas će biti pojačano testiranje, dakle 80 testova. Koliko imam informaciju, do sada je preko 120 lica pregledano i preko 60 testova upotrebljeno, znači ostalo je još 20 na raspolaganju do kraja dana. Koliko dobijam informaciju iz COVID ambulante, svi će biti potrošeni.